Uznemirujuće fotografije iz Zavoda Pazarić nisu bile dovoljne da zastupnici u federalnom parlamentu raspravljaju o stanju u ovom zavodu. Inicijativa zastupnice naše stranke, u kojoj se između ostalog navodi hitno zaustavljanje zlostavljanja djece u zavodu, da se imenuje ljekarski tim koji će uspostaviti nove dijagnoze, kao i da se hitno razriješe dužnosti članovi upravnog i nadzornog odbora zavoda, odbijena je. Ono što je zapravo najviše zabolilo zastupnike i zastupnice koji su glasali protiv ovih zaključaka jeste neodložno razrješenje dužnosti članova i članica upravnog i nadzornog odbora koji su naslijeđeni iz prošlog mandata radi političke zaštite tih članova, među kojima su i uposlenici ministarstva. Uznemirujući materijal koji prikazuje stanje u Zavodu Pazarić izazvao je brojne reakcije. Ispred parlamenta okupili su se građani. One fotografije sam doživjela prvo kao ličnu uvredu kao građanka grada Sarajeva i države Bosne i Hercegovine, kao ličnu uvredu za nešto što se radi djeci u naše ime. Da li je stvarno potrebno da se onako djeca tretiraju? Ne samo ta djeca, danas su to bolesna i ugrožena djeca, bez zaštite, bez ikoga. Sutra su to naša zdrava djeca. Da je parlament federacije razmatrao specijalni izvještaj što mu je bila dužnost blagovremeno kad je dostavljen od strane institucije ombudsmana, ne bi se u protekli dva mjeseca dešavale određene ad hoc aktivnosti, posebno kada je u pitanju Pazarić. Zaista društvo mora učiniti sve da se takve situacije prevaziđu, odnosno da uopšte ne dođe do takvih situacija. Mi pozivamo sve nadležne institucije da što pre utvrde je li to zaista tako, iako jeste da se svi oni koji su odgovorni za to pod hitno procesuiraju i adekvatno kazne. Klubovi SDA, HDZ-a i DF-a su bili dijelom suzdržani, a dijelom protiv prijedloga, dok je SBB velikim dijelom bio za. Za ovu tačku glasali su klubovi zastupnika SDP-a, naše stranke, Naroda i pravde i PDA. Mislim da je neozbiljno iznositi kvalifikacije bez dokaza i optuživati ljude koji tamo rade na ovaj način. Znači, mi moramo utvrditi to, a mi smo već na prošloj sjednici dali nalog da se utvrdi sve što je iznešeno u javni prostor. Mene je frapirao dole kad smo bili u posjeti da ima 149 zaposlenih, od toga 27 ekonomista. Da li je Zavod u Pazariću računovodstveni servis i jednog defektologa, da nema liječnika, da niko od štićenika nije obuhvaćen obrazovnim sistemom. Oglasio se i direktor Zavoda Pazarić. Gospođa Sabina Čudić je bila ovdje prije par dana sa komisijom. Ništa nam nije rekla. Tu svjedok ministarstvo, bili su ljudi iz upravnog odbora i zavoda. Da je bilo šta kazala o ovom načinu, znači, sigurno da bi reagirali i tražili da nam kaže kada je to snimano. Ovakav tretman djece u Zavodu Pazarić predstavlja najteže kršenje niza dječjih prava, istakli su iz Save the Children. Komesar za ljudska prava Vijeća Europe Dunja Mijatović pozvala je vlasti federacije da hitno pokrenu istragu o slučajevima zlostavljanja u ovoj instituciji i privedu pravdi odgovorna lica. Iz MUP-a kantona Sarajevo kazali su da je u svemu upoznat dežurni tužilac kantonalnog tužilaštva i vlada kantona Sarajevo je u slučaju tretmana štićenika Zavoda u Pazariću tražila hitno postupanje tužilaštva kantona Sarajevo. Parlament je zadužio da se oformi nadležno radno tijelo koje će u roku od 7 dana prikupiti nalaze inspekcija i na osnovu utvrđenog stanja predložiti određene mjere. Najavljena je i tematska sjednica za 4. decembar na kojoj će se raspravljati o stanju u svim zavodima.